Prva sednica opštinskog veća opštine Trstenik u ovoj godini održana je u sali za sastanke, a ovom prilikom na dnevnom redu našlo se 30 tačaka koje su članovi razmatrali i usvojili. Sednicom je predsjedavala Milena Turk, predsjednica opštine Trstenik. Ovo je bila prva redovna sednica u novoj kalendarskoj godini na kojoj smo imali 30 tačaka dnevnog reda, gdje su se članovi opštinskog veća u najvećoj meri izjašnjavali o finansijskim planovima mesnih zajednica i naših osnovnih i srednjih škola koje su umeđu vremenu dostavile svoje planove. Isto tako izjašnjavali smo se o zahtevu komunalnog preduzeća za promenu cena komunalnih usluga i dali smo saglasnost obzirom da je to bio predlog nadzornog odbora i da su inputi koji utiču na rad komunalnog preduzeća u smislu struje energenata porasli, pa shodno tome je njihov zahtev se odnosio na uvećanje cena određenih usluga koje isporučuju našim građanima. Mi smo na ovoj sednici također i razmatrali tačke koje smo uputili odbornicima Skupštine opštine Trstenik na razmatranje, koje se tiču razmene nepokretnosti u nekoliko naseljenih mesta, u nekoliko mesnih zajednica, kao i formiranje komisija koje se tiču izrade urbanističkih planova, što je također nadležno Skupštine opštine Trstenik, i na ovaj način smo iscrpili dnevni red, također odredivši iznose sredstava za naše sportske organizacije, a narednu sednicu opštinskog veća ćemo pripremiti kada budu i ostali planovi finansijski pristigli i kada se budemo na početku godine i o njima izjašnjavali. Usvojene tačke dnevnog reda naći će se pred odbornicima već na prvoj narednoj sednici Skupštine opštine Trstenik.